Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 780 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika i to za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji. Od tih 780 polaznika za područje policijske uprave u Zrenjaninu predviđeno je 17 polaznika i to 8 polaznika za radno mesto policajac, 4 polaznika za radno mesto saobraćajni policajac i 5 polaznika za radno mesto granični policajac. Uslovi konkursa su da kandidat mora biti državljanin Republike Srbije, da ima prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije neprekidno najmanje godinu dana, da ima prijavljeno prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koji je raspisan konkurs. Što se tiče godina starosti, kandidati ne smiju biti mlađi od 18 godina, niti stariji od 24. S tim što za svršene studente Kriminalističko-policijskog univerziteta ta gornja granica je nešto više, iznosi 27 godina. Kandidati moraju posjedovati nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilima B kategorije, zatim da imaju završeno srednje obrazovanje i vaspitanje ili završeno osnovne akademske studije na Kriminalističko-policijskom univerzitetu. Također ne smeju da postoje bezbednosne smetnje u skladu sa zakonom o policiji i moraju da ispunjavaju kriterijume zdravstvene, odnosno psihološke i fizičke sposobnosti, a koje su propisane za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova za radno mesto u statusu ovlašćenog službenog lica. Također pravo učešća na konkursu imaju i učenici završnih godina srednje škola u četvrogodišnjem trajanju, s tim što su oni u obavezi da dostave potvrdu iz škole uz konkursnu dokumentaciju, kao i da do 10. jula dostave Centru za osnovnu policijsku obuku overenu fotokopiju diplome o stečenom srednjem obrazovanju i vaspitanju, kao i overenu fotokopiju svjedočanstva četvrte godine. Svi zainteresovani koji ispunjavaju uslove za upis mogu da se prijave do 7. juna tekuće godine. Također pravo učešće imaju i kandidati koji ne posjeduju važeću nacionalnu vozačku dozvolu B kategorije, ali su u fazi obuke, s tim što oni uz konkursnu dokumentaciju dostavljaju i potvrdu do dana zaključenja konkursa i u obavezi su da do 10. jula Centru za osnovnu policijsku obuku dostave overenu fotokopiju vozačke dozvole. Od 780 polaznika Centra za policijsku obuku, 230 će se stručno osposobljavati za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika na radnom mestu policajac, 220 saobraćajni policajac i 330 na radnom mestu granični policajac. Kandidati za polaznike imaju mogućnost da se prilikom prijave na konkurs izjasne za koje radno mesto žele da prođu stručno osposobljavanje. Uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova www.mup.gov.rs i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku www.kopo.edu.rs.